ovo sjajno finale Challengera, Ultra Challengera u Novom Sadu. Pas Milivojevića za Stevanovića, pustio ga je ovde Haonan Li, nije želeo da načini prekršaj. Konačno i Partizan dvocifren, smanjili su na 14-10, manje od 3,5 minuta do kraja. Ulazi u kontakt i dobija rampu od torbice Žao. Li sa istekom napada basketaši Partizana, ukoliko žele da u potpunosti učine neizvesnim ovo finale, Milivojević izlazi iz bloka, Stefan Milivojević! Smanjuje Partizan na 14-12. Može li Stojačić da vrati? Može! Sjajan odgovor Stefana Stojačića, dvojka na dvojku, Vusi ponovima plus 4. Stevanović, faulirao ga je Radonjić. Pametan faul, 16-12 za kinesku ekipu, Torbica nema koraka. Torbica pa Popović, kombinuju njih dvojica, Torbica mora ovo da rešava, ističe napad sa jedne noge za malo da pogodi Torbica. Pokupio loptu Radonjić, kontrolišu ovaj duel, baš da nisu imali mnogo zajedničkih treninga, ali izgleda da to njima ne smeta da igraju ovako kvalitetan basket. Radonjić nije pogodio za dva, sada pokuša Popović, ne ide ovo, videlo se da ide u stranu, ali zato sjajan u ofanzivnom skoku Milivojević, prisutan na oba kraja terena. Milivojević pa Stevanović. Na kraju je lepo položio ovo. Marko Stevanović drži Partizan u igri. Sada je 16-13. Trenuci odbrana sada za Stojačića. Pas ide za Žali. Sa istekom napada nije pogodio. Na kraju lopta pripada ponovo basketašima Vusija. Lopte za Partizan, ipak ne za Vusija. Kao što sam rekao, vidjet ćemo da li ćemo dobiti prvi put pobednika koji nije Srbije. 2019. najbolja ekipa Novog Sada, prošle godine ekipa Limana. Naravno, 2020. i 2021. turnir nije bio održan zbog korone. Sada je Torbica pogodio, smanjio na 16-14, ali Stojačić odmah odgovara. 17. poen za Vusi, Milivojević je podigao još jednu dvojku. Imaćemo dramu u ovom duelu, Partizan smanjuje na 17-16, Stojačić opet menja ovde ruku, lepo Stojačić, 18-16 za Vusi, za malo doda ovo loptu u aut, stiguo je Torbica na vreme, Torbica čeka Popovića, Torbica za izjednačenje, ide! Ide, potpuna ludnica u Novom Sadu, 18-18, bližimo se kraju, posljednjom minutu ovog duela Stojačić! Stefan Stojačić ne posustaje, da li može Milivojević opet? Prekršaj izgleda ovde na Torbici, ne na Milivojeviću. Neverovatna situacija, zaista. Torbica je pogodio za izjednačenje. Stojačić je izašao iz kadra ovde i pogodio dvojku. Još jedan poen samo fali basketašima Vusija da osvoje Challenger u Novom Sadu. Nije pogodio, na kraju lopto se odbio ruke Milivojeviću, Milivojević za titulu, nije uspeo da pogodi. Na Challengeru u Novom Sadu, Popović pa Stevanović, ponovo se otvorio Milivojević, za titulu nije pogodio, opet napad za Partizan. Jure dvojku basketaši Partizana, ali sjajna odbrana Stojačića, na kraju je Radonjić tu, da li ima dvojke, nema. I dalje traje ovaj duel. I Milivojević! 21-20, Partizan osvaja Challenger u Novom Sadu! U kakvo finale, fenomenalan završetak! Zavrnuje mrežicu Stefan Milivojević i još jednom Partizan najbolji na Challengerima! Nakon trofeja,